Pod sloganom Ljubav ove godine obeležava se Nedelja Crvenog krsta koja traje od 8. do 15. maja. Crveni krst Obrenovca brojnim humanitarnim programima i edukativnim radionicama obeležit će nedelju posvećenu ovoj humanitarnoj organizaciji koju je osnovao Henri Dinan 1863. godine. Pored svakodnevnih aktivnosti, Crveni krst Obrenovac posebno značaj daje Nedelji Crvenog krsta i obeležavanju Svjetskog dana Crvenog krsta po sloganom Ljubav. Volonteri Crvenog krsta Obrenovac su 8. maja učestvovali u obeležavanju Svjetskog dana Crvenog krsta na trgu Nikole Pašića organizaciji Crvenog krsta Srbije. Rad Crvenog krsta se ne može zamisliti bez volontera. U Obrenovcu je oko 40 aktivnih mladih i nešto starijih volontera angažovano u realizaciji brojnih humanitarnih i edukativnih programa koje Crveni krst sprovodi. Naši volonteri će danas u osnovnoj školi Ljubomira Ćimović realizovati program promocije zdravlja. Isto tako, u toku ove nedelje imat ćemo podele diploma za učenike poljoprivredno-hemijske škole koji su završili uspešno obuku iz osnovne prve pomoći. Imamo dobru saradnju sa svim osnovnim školama. Kao rezultat toga su osvojena prva i druga mesta na gradskom takmičenju konkursa Krv život znači. Nedelja Crvenog krsta je prilika da se javnosti skrene pažnja na snagu ove humanitarne organizacije, na doprinos zaposlenih, volontera, kao i ostalih humanih ljudi koji učestvuju u akcijama Crvenog krsta. Naši sugrađani su veoma humani i uvijek se rado odazovu svakoj našoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi. Rezultat svega toga je da smo uvijek među prve tri organizacije u Beogradu po dobrovoljnom davalaštvu krvi, što znači 4% na 100 stanovnika. Tokom obeležavanja Nedelje Crvenog krsta u Belom dvoru bit će uručene nagrade i priznanja svim nastavnicima i učenicima koji su učestvovali u konkursu Krv život znači, kao i dobrovoljnim davalcima krvi za 35, 50, 75 i 100 davanja. Crveni krst Obrenovca se može pohvaliti dobrom saradnjom sa svim ustanovama u našem gradu, sa školama kao i sa drugim organizacijama Crvenog krsta. Tako da će ova nedelja posvećena ljubavi i humanosti biti završena druženjem sa kolegama iz Lazarevca. Ovu nedjelju završavamo druženjem sa kolegama iz Crvenog krsta Lazarevac. Oni u subotu organizuju opštinsko takmičenje iz prve pomoći, što nas očekuje u toku mjeseca. Svetski dan Crvenog krsta 8. maj prigodnim programom obeležili su i učenici osnovne škole u Draževcu. Tokom nedelje posvećene ovoj humanitarnoj organizaciji, u osnovnoj školi 14. oktobar u Bariču biće organizovan i kviz na temu Šta znaš o Crvenom krstu, gde će učešće uzeti učenici iz svih osnovnih škola sa teritorije opštine Obrenovac.